Poštovani gledalci, pozdravi iz sportske hale Gorana Goca Bogojević u Kragujevcu, u kojoj će se odigrati utakmica 24. kola zapadne grupe prve regionalne košarkaške lige između domaćeg tima Radnički 1950, koji će naspram sebe imati nekadašnjeg B ligaša, tim Klika iz Arilja. Dakle, prvenstvo u zapadnoj grupi prve regionalne lige ulazi u samu završnicu, računajući i ovo kolo 24. Još tri meča su do kraja sezone. Kragujevčani na vodećoj poziciji, na deobite vodeće pozicije sa ekipom UBA, po 20 pobjeda i 3 poraza zabeležila su oba rivala i sva je prilika da će o prvom mestu i putniku za drugu ligu odlučivati upravo međusoban duel koji će se u posljednjem kolu odigrati na ovom istom parketu. Vreme je da predstavimo ekipu iz Arlja koja će igrati u plavim dresovima. Broj 4 Vukašin Milić, 5 Marko Jovičić, 6 kapitan Miloš Nedeljković, 7 Miloš Živanović, 8 Nenad Marić, 9 Boško Čorbić, 10 Živko Pavlović, 11 Nemanja Temelkovski, 12 Aleksandar Arsović, 13 Nemanja Stojanović, 14 Damjan Božović i sa brojem 15 Nikola Bakračilić. Trener ekipe je Đorđe Lazović. Na drugoj strani Radnički 1950, broj 4 Nikola Kostić, 5 Filip Lavlović, 6 Marko Đurđević, 8 Ivan Nedeljković, 9 Nemanja Zec, 10 Miloš Tripković, 12 Filip Popović, 13 Janko Tanasijević, 14 Marko Todorović, 15 kapiten Marko Drašković i sa brojem 16 Nenad Tanasijević, trener ekipe Igor Todorović. Sudije na ovoj utakmici su iz Kruševca, taj par čine Marko Marković i Aleksandar Đurić. Delegat Regionalnog košarkaškog savjeza Centralne Srbije, Bojan Veljković iz Jagodine. Jasno, drugi ovosezonski meč između Radničkog i Klika. U 11. kolu Kragujevčani su teškom mukom slavili u Arilju. Bilo je 83-81. Dosta teško se pobeđuje u Arilju. To je nešto što je odavno poznato. I na kraju krajeva, ekipa Klika je četvrtoplasirana u ovom trenutku. Tim iz Arilja ostvaruje 13 pobjeda i 10 poraza. Jedna košgeterska, rekao bih, ekipa, četvrta ekipa po efikasnosti u ligi. Postigla je 1982 poena, 1900 primila. I bez obzira što jer je Radnički favorit u ovom duelu na svom terenu, sigurno neće biti lako, bar tako pokazuje taj položaj na tabeli u susretu sa ekipom iz Arilja da dođe do vodova, a oni su i tekako potrebni, na putu ka osvajanju prvog mesta i plasmana u viši takmičarski rang. Očekujemo da se početne petorke pojave na terenu za Radnički. Starteri, broj 4 Nikola Kostić, 10 Miloš Tripković, 12 Filip Popović, 13 Janko Tanasijević i broj 15 Marko Drašković. U ovoj konstelaciji Filip Popović, igrač koji bi trebalo da skače za loptu na početku meča. A ekipa Klika, sabran 6 Miloš Nedeljković, 7 Miloš Živanović, 9 Boško Čorbić, 12 Aleksandar Arsović i sabran 15 Nikola Bakračlić. Evo tih početnih petorki na centru igrališta. Dve dvanaestice u borbi za loptu. Arsović u plavom dresu i Filip Popović u belom. Janko Tanasijević biće u prilici da organizuje prvi napad za Kragujevčane na ovom meču. Ide lopta pod koš. Drašković. Tripković. Kombinuje sa Popovićem. Janko Tanasijević ima još 7 sekundi za ovaj napad. Lepa finta Tanasijevića i evo prvih poena. 2-0. Vođstvo Kragujevčana. Već na drugoj strani. Napravljena je i prva lična greška Filipa Popovića. Nije uspeo da na propisan način zaustavi Bakračilića. Nastavak akcije ekipe Klika. Živanović. Evo novog prekršaja Filipa Popovića. Za svega 42 sekunde Filip Popović je napravio 2 penala. Da vidimo da li će reagovati trener Igor Todorović. Izmenom eventualno. Ipak se sve na davanje podrške ovom košarkašu. Živanović.
za 3 poena iz teške pozicije. Siguran Miloš Ivanović, prva trojka na utakmici, vođstvo Klika, 3-2. Janko Tanasijević u novom napadu za domaće. Kombinuje sa Popovićem. I iz drugog puta uspešan Filip Popović vraća minimalnu prednost svom timu. 4-3, 8 minuta, 45 sekundi do kraja prve četvrtine. Agresivnost Tripkovića dala je rezultate. Jasno, u svom karakterističnom stilu, Miloš Tripković, 6-3. Šorbić do Bakračlića. Ponovo dobri Kragujevčani odbrani, kontra sada Kostić. Novo zakucavanje, Nikola Kostić inicirao je tajmaut sa klupe Klika. Sviđa ti se sportska oprema košarkaškog kluba Radnički? Želiš je za sebe? Poseti online shop kkradnički 1950. Budi i ti na krilima orla. www.kkradnički1950.rs kroz shop. Usavršite svoja umeća. Budite deo košarkaškog kampa Basket Stars, namenjen individualnom radu polaznika sa vrhunskim trenerima. Od 26. jula do 4. avgusta, hotel Đerdap, Kladovo. Informacije na telefone 069 15 47177 i 060 33 06 365. Da budete najbolji, Basket Stars. Istekao je prvi minut odmora, 8-3, vođstvo Kragujevčana. Serija od 6-0 koja je još uvek u toku. Po dva poena za sada Kostića, Tripkovića, Popovića i Janka Tanasijevića. Na drugoj strani trojku je postigao Miloš Ivanović. Napad za gostujuću ekipu, Nedeljković. Izblokiran u šutu za tri. Tripković kombinuje sa Popovićem, šteta. Gotovo nevrovatno šta nije uspio da realizuje Filip Popović. Ostaje plus 5 za domaći tim. Pokušao i promašio Čorbić. Au, kakva prekršaj sada Živanovića, nesportska lična greška. Nije bilo tu dvoumljenje ni jednog trenutka. Prvi prekršaj koji je suđen gostujućim košarkašima. 7 minuta 55 sekundi do kraja prve četvrtine. Na liniji penala Nikola Kostić. Njegov treći poen u dosadašnjem toku susreta. 9-3, prednost Kragujevčana. Polovičan je bio u svom prvom izvođenju slobodnih bacanja Nikola Kostić. Lopta sa centra terena za ekipu Radničkog 1950. Janko Tanasijević. Tripković. Lepo je kombinovao sa Draškovićem, ali nema novih poena za domaće. Čorbić. Ide do kraja. Na kraju lopte došlo do Arsovića, koji postigao svoje prve poene. Smanjio vođstvo Radničkog 1950 na 9-5. Janko Tanasijević. Povratna lopta za Popovića. Sam na šutu, sa distance, ne greši. Filip Popović, to je njegov četvrti poen. 11-5, vođstvo domaćih. Bakračlić. Prvi poen Nikole Bakračlića. 11-7, nešto manje od 7 minuta do kraja prve deonice susreta. Novi prekršaj gostiju ovoga puta Aleksandra Arsovića. Po dva faula za sada na obe strane u prvoj deonici meča. 6 minuta 52 sekunde do kraja prve četvrtine. Filip Popović nečekala se ova lopta, ali prošla kroz obruč. Sa 6 poena, on je trenutno prvi strelac meča. 13-7. Živanović. Lična greška Draškovića. Treći timski faul Radničkog.
Lopta sa strane i 15 sekundi za napad klika. Nedeljković. Živanović. Čorbić. Došao je ponovo do lopte, ofanzivan skok, poen za njega i dodatno slobodno bacanje. 13 prema 9 u ovim trenucima. Dodatno bacanje za Boška Čorbića. Siguran njegov treći poen. 13-10 u ovim trenucima, vođstvo Radničko 1950. Janko Tanasijević. Tripković. Nije uspio loptu da prihvati Drašković. Čorbić. Sam na šutu. Za tri. Donosi iznačenje Miloš Nedeljković. Druga trojka gostujući košarkaša. 13-13. Tačno 6 minuta do kraja prve četvrtine. Janko Tanasijević. Drašković. Tripković. Osam sekundi još za napad Radničko, za tri, precizna Miloš Tripkovića, evo prve trojke domaćih. Peti poen za Miloša Tripkovića, 16-13. Živanović. Bori se Bakrakšlić sa Popovićem. Dobri odbrani Kragovečanja, uporan je Arsović. Na kraju lopta kod Draškovića. Kostić. Promašaj Kostića, došlo je ponovo do lopte. Poentiraju i iznudio dodatno bacanje. Peti poen za Nikolu Kostića. 18-13. 5 minuta i 13 sekundi do kraja prvog perioda igre. Novi promašaj Kostića sa penala. 3-1 za sada. Čorbić u napadu za ekipu iz Arilja. Arsović. Nedeljković spušta loptu za Bakrakšlića. Sam je ostao Arsović. Njegov četvrti poen, 18-15. Janko Tanasijević, Tripković, Drašković, Tanasijević, siguran Janko Tanasijević, četvrti poen, 20 prema 15. Živanović organizuje napad za goste. Bakrakšlić. Uspili su da ga zaustavi igrači Radničkog, sam Kostić na drugoj strani. Još jedno efektno zakucavanje. Sedmi poen, 22-15. Nešto više od 4 minuta igre u prvoj četvrtini. Bakrakšlić preko Tripkovića. Netipičan šut, ali prošla je ta lopta kroz obruč. Upisni su novi poeni za ekipu Klika. Janko Tanasijević. Tripković. Spremna je prva izmena u redovima Radničkog. Marko Todorović uskoro u petorku. Kostić ide na drugi obruč i pogađa. Njegovih 9 poena, 24-17. Na drugoj strani usamljen je bio Arsović, nije uspeo da iskoristi tu situaciju. Bakrakšlić. Arsović. Spretno i umešno. Poentirali su gosti. Šesti poen za Aleksandra Arsovića, on je najefikasniji u ekipi Klika. 24-19, vođstvo Radničkog. Drašković za tri. Ne pogađa, ispravlja taj promašaj Popović, to je već njegov osmi poen. 9 poena Kostića, 8 poena Popovića, to su najefikasniji u redovima Radničkog. Nedeljković. Arsović. Živanović. Bakrakšlić. Nastavlja svoju seriju Nikola Bakrakšlić. Šesti poen, 26 prema 21. Odmah na drugoj strani pokuša da uzvrati Janko Tanasijević, izašla ta lopta iz obruča i prekršio napadu za Janka Tanasijevića.
dvostruka izmena u domaćem timu, umesto Popovića Todorović, dok Filip Pavlović menja Miloša Tripkovića. Slobodna bacanja treba da izvede Nikola Bakračlić, 6 poena i 6 iz igre za sada. 26 prema 22. 2 minuta 36 sekundi do kraja prve četvrtine. 8. poen Bakračlića. 6. postigao Arsović, po 3 Nedeljković i Živanović, kao i Čorbić. Napad Radničkog preko Kostića u ovim trenucima. Todorović. Kostić. 5 sekundi još za napad. Lalović. Teška pozicija. Nije uspio da uputi loptu ka košu. Nedeljković. Arsović. 8. poen. I reaguje trener Igor Todorović. Zatražuje timeout. Želite pravi ukus italijanskog ekspresa na radnom mestu, u svojoj kući ili vikendici? Mi zadovoljavamo svaku vašu potrebu za kafom. Preporučujemo Marago kafe, kafemat i servis gratis. Plaćate samo potrošnju kafe, 150 patrona za samo 5100 dinara plus PDV. Prodaja i servis 069 171 9402 Marago kafe. Igrači ponovo na terenu, iskoristio Igor Todorović svoj prvi timeout u ovom meču. 26-25 vojstvo Radničkog, 2 minuta i 7 sekundi će se igrati još u prvoj četvrtini meča. Janko Tanasijević, Lalović, Todorović. Ide do kraja Todorović, lako rešava ovaj napad, njegovi prvi poeni, 28-25. Ali na drugoj strani dosta brzo je uzvratio Boško Čorbić svojim petim poenom. Vratio je svoj tim na minimalan zaostatak. 28 prema 27, minut 38 do kraja. Janko Tanasijević. Lalović. Asistira ka Todoroviću. Todorović leđena protiv Bakračlića. Lopta za ekipu Klika. Evo sada prilike da gosti realizacijom napada dođu do vođstva. Nova dvostruka izmjena. Jedna pomula u domaćem timu. Živanović organizuje napad za goste. Prekršaj u napadu. Janko Tanasijević i Drašković su izašli iz igre umesto njih dvojice. Nenad Tanasijević i Tripković. Kod gostiju umesto Živanovića Temelkovski. Nenad Tanasijević jasno preuzeo ulogu organizatora igre. Lalović. Evo prvi poena najboljeg igrača lige Filipa Lalovića. 30 prema 27. Pokušaj da teče poslednji minut u prvoj četvrtini. Čorbić. Bakračlić. Prekršaj Nenada Tanasijevića. 51 sekunda do kraja. Ponoće na liniju penala Nikola Bakračlić. 8 poena za sada, toliko je postigao i Arsović. Promašaj Bakračlića. Ostaje plus 3 za Radnički. Sada i deveti poen za Bakračića, izjednačio se sa
Nikolom Kostićem. Lavović. Netan Sijević. Au, kako nesporazum sada. Lopta za goste. Još 36 sekundi. Temelkovski. Bakračlić za tri. Nema pogotka. Lopta prihvatio Lavović. Ima Radnički vremena da ostavi ceo napad. Razlika među dva sata, možda jedna sekunda. Nenad Tanasijević. Još 10 sekundi do kraja. Lalović za tri, čelni šut, nema pogotka. Požetan i Nenad Tanasijević, ali ipak nije uspeo da sačuva loptu za svoj tim. Još jedna sekunda i 70-inki. Čorbić. Nagađio liniju, ništa od ovog pokušaja. Dakle, posle 10 minuta igre, 30-28 vođstvo Radničkog. Idealno mesto za nove adrenalinske izazove. Arena Fun Factory u Plaza centru. Bowling, streličarstvo, free climbing i arkadne igre. Organizacija sportskih rođendana i team buildinga. Dođite i sjajno se zabavite, a u pauzi odmorite u prijatnom ambijentu našeg kafea. Proverite zašto smo jedinstveni. Arena Fun Factory u Plaza centru. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index Tours 331-534. Garantovano najpovoljnije. Kada ste poslednji put bili bezbrižni? Dok drugi brinu, ja radim ono što volim. Životno osiguranje Wiener Štediše. Život bez brige. Evo nas na početku druge četvrtine meča 24. kola zapadne grupe prve regionalne košarkaške lige između Radničkog 1950 i Klika iz Zarilja. 30-28, vođstvo domaćeg tima posle 10 minuta. Prvi napad u nastavku meča za goste. Bakračlić. Temelkovski. Šorbić za trenutak došao do lopte u posljednju onog igrača Klika za tri. Promašio je kapitan Miloš Nedeljković. Tripković u napadu za Kragujevčane. Nenad Tanasijević. Lop pas za Todorovića. Izblokirao ga je Bakračlić. Šorbić zaustavljen prekršajem Nikole Kostića. Prvi faul za Kostića. U Radničkom po dva penala. Drašković i Popović. Tri prekršaja na drugoj strani ima Miloš Živanović. Bakračlić. Borba za loptu. Spretni tu Tripković. Nikola Kostić. Prvi igrač sa dvocifrenim poentarskim učinkom. 11. poen za Kostića. 32-28. Na nešto više od 9 minuta pre kraja prvog poluvremena. Čorbić. Veoma raspoložen, pokretiv. Boško Čorbić, ovo je njegov sedmi poen. 32-30. Nenad Tanasijević. Tripković. Kostić. Prekršaj Temelkovskog. Njegov prvi faul. Lopta sa strane i 14 sekundi za nastavak akcije Radničkog 1950. Tanasijević. Pogodio je Tanasijević, iako se s početka činilo da to neće biti koš. 34-30. Temelkovski. Dobro odbrana sada Tripkovića, evo prilike za kontru, ko drugi nego Nikola Kostić. 13 njegovih poena, 36-30, nešto više od 8 minuta, još igra u prvom poluvremenu. Temelkovski.
Bakračlić. Došao je Lavović do lopte, Tripković. Lična greška, druga po redu za Nemanju Temelkovskog. Promena u ekipi Klika, ponovo će u igru Miloš Ivanović, a na klupu je otišao Temelkovski. Nenad Tanasijević. Tripković. Iz velike daljine, siguran Tripković, njegova druga trojka. Osmi poen. 39-30. Ovo je najveća prednost koju je Radnički ostvario do sadašnjem toku meča. Bakračlić. Nije lopta došla do Arsovića. Skupili su kako tako odbranu Kragujevčani. Kostić između dvojice. Nema koša. Čorbić je došao do lopte. Nedeljković. Bakračlić. Zakasnio je Todorović. 11 poena za Bakračlića. 39-32, tačno 7 minuta do kraja prvog poluvremena. Kostić. Nije prošla asistencija za Lalovića. Sada druga lična greška Nikole Kostića. Živanović. Nedeljković. Pogađa sada Arsović. Njegov 10. poen. Dva dvocifrena igrača u ekipi Klika. 11 poena Bakračlić i 10 Arsović. Tripković za 3. Promašaj, ali došao je Todorović do lopte. Nenad Tanasijević. Pet sekundi za ovaj napad. U zvuk sirene, ali nije uspio da poentira Todorović. Nedeljković. Njegova druga trojka. I novi timeout zatražen sa klupe Radničkog. Individualni košarkaški treninzi u Kragujevcu i Beogradu. Poboljšajte sve elemente uz stručan taktičko-tehnički rad, dosegnite zvezde. Mislite na svoju karijeru. Tu smo da vam pomognemo. Informacije na telefone 069 15 47 177 i 060 33 06 365. Odaberite siguran put ka uspehu. Odaberite, rezervišite i pobedite. Sportski centar hotela Šumarice u Kragujevcu pruža idealne uslove za složeni kompletan trenažni proces pojedinaca, klubova, reprezentacija. Dva otvorena osvetljena terena za košarku, odbojku i tenis, hala za sve dvoranske sportove, teretana, wellness centar, sale za sastanke, trim staze i brojni sportski objekti u neposrednoj blizini. Hotel Šumarice, baza za vrhunska sportska dostignuća. Ne tako davno bilo je plus 9 za Radnički, sada svega plus 2, 39-37 na 5 minuta 52 sekunde pre kraja prvog poluvremena. Janko Tanasijević ponovo u igri. Lalović. Tripković. Janko Tanasijević. Mora loptu unazad, izgubio je sada Drašković i pritom napravio i svoju treću ličnu grešku. Treći timski prekršaj Radničkog u drugoj četvrtini. Živanović. Au, kako je sada zaboravljen Arsović. Donio iznačenje, 39-39.
5 minuta i 10 sekundi do kraja prvog poluvremena. Dobra tranzicija lopte Kragujevčana, ali promašaj za 3 Tripkovića, koliko toliko ispravio je to Todorović svojim četvrtim poenom. Donao je ponovo prednost Radničkom, 41-39. Bakračlić. Živanović. Čorbić. Pre, jako je to bilo, Tripković je došao do lopte. Lalović. Drašković. Janko Tanasijević. Nema trojke. Jedan, dve trojke za Kragujevčane, postigao je Miloš Tripković za sada. Živanović. Nije on, nije bio predsjed na drugoj strani. Drašković. Lalović. Serija promašaja na obe strane za sada. 4 minuta do kraja prvog poluvremena. Nedeljković. Bakračlić. Preko Todorovića. Izašao lopta iz obruča. Lalović. Drašković. Todorović. Lična greška. Tek prva za Nikolu Bakračlića. Lopta za Kragujevčane koji će imati 15 sekundi za realizaciju napada. Todorović. Šesti poen za Marka Todorovića. 43-39. Vodstvo Radničkog 1950. Živanović. Nedeljković. Bakračlić. I naterao je jednostavno Todorovića da ga faulira. Na sreću Todorović je njegov tek prvi, a četvrti timski prekršaj igrača iz Kragujevca. Bakračlić još jednom, povratna lopta za Čorbića. Bakračlić. Nema tu prekršaja po mišljenju arbitara i za igrača Radničkog. Janko Tanasijević. Lalović. Izblokiran Lalović. Čorbić. Završava ovu akciju Boško Čorbić. Deveti poen. 43-41. 2 minuta 45 sekundi do kraja. Janko Tanasijević. Nedeljković. Nema trojke. Bakračlić je došao do lopta, potom prekriže Tripkovića. Njegova druga lična greška. Spremna izmena u ekipi klika. Nenad Marić je u petorku. Vidjet ćemo za koji trenutak za koga će zameniti, ali najprije će, čini mi se, Bakračlić izvesti dva sloboda bacanja. 2.33 do kraja, 43-41, vodstvo domaćina. Promašaj Bakračlića. Dvanesti poen za Bakračlića, umesto koga će sada u petorku Nenad Marić. U domaćem timu Kostić umesto Lalovića, a Popović je zamenio Todorovića. Janko Tanasijević. Kostić. Odmah po povratku igru poentirao je Kostić, njegov 15. poen. 45-42. Čorbić. Živanović. Teške pozicije, nije pogodio za 3. Ne dolazi lopta do Kostića, Čorbić na pravom mestu. Još jedan promašaj gostiju. I evo prilike za kontru. Kostić.
17 njegovih poena. 47-42, minut i 40 sekundi do kraja prvog poluvremena. Čorbić, još jednom Kostić. 19. poen, 49-42. Nedeljković. Živanović. Arsović ponovo nekako sam pod košem Kragujevčana. Već njegov 14. poen, 49-44. Janko Tanasijević. Pokuša da tekše poslednji minut u prvom poluvremenu. Prekršaj Miloša Nedeljkovića. Lopta sa strane za domaći tim. Janko Tanasijević za tri. Promašaj Čorbić. Živanović. Jedan, pa pomoli nerazumski šut, ali pogodio je Miloš Živanović. Druga trojka, šest njegovih poena, 49-47. Dosta teško Radnički dolazi do prednosti, ali vrlo lako dopušta rivalu da ponovo uhvati rezultatski priključak. Tripković, 20 sekundi do kraja. Popović, od table, ništa. Ostaje plus dva za domaće. Arsović. Nedeljković. Živanović, još 7 sekundi. Arsović ne donosi izjednačenje. 49-47. Prednost Kragujevčana posle prvog poluvremena.